Dobar dan, poštovani gledalci, pratite Hroniku Pirotskog okruga na dlanu za sredu 10. jul, a u narednih 30 minuta detaljnije govorimo i o ovim temama. Dva projekta prekogranične saradnje u fazi pune aplikacije, pri kraju sajamski prostor. Objavljen javni poziv za subvencije za samozapošljavanje. Karijerno savjetovanje i razvoj digitalnih veština za mlade. Ne putuje onaj koji ima novca, već onaj koji ima hrabrosti. Zato spakuj kofere i kreni u uzbudljive avanture. Sigurnim koracima popni se na Eiffelov toranj, baci novčić u fontanu di Trevi i obezbedi povratak u Rim. Zaustavi vreme na Big Benu i reci da beskonačnim putovanjima. Tvoj siguran saputnik, Dunav osiguranje. Objavljen je javni poziv za dodelu subvencija za samozapošljavanje, za osnivanje radnje, zadruge ili drugog oblika preduzetništva, osnivanja privrednog društva ukoliko osnivač zasniva u njemu radni odnos. Za ovu meru izdvojeno je 5 miliona dinara iz budžeta grada i 4,9 miliona dinara iz republičkog budžeta. Pojedinačni iznos subvencije je 300.000 dinara za nezaposlene i 330.000 dinara za nezaposlene osobe sa invaliditetom. Konkurs je otvoren do 9. avgusta. Dokumentacija za prijavljivanje preuzima se sa sajta pirot.rs. Grad ovu meru realizuje u saradnji sa Nacionalnom službom za zapošljavanje. O projektima koje realizuje Kancelarija za lokalni ekonomski razvoj. Razgovaram sa šeficom ove kancelarije, Marijom Đošić. Hvala vam na vremenu za ovaj razgovor. Marija, poslednji rezultati kada je reč o projektima prekogranične saradnje su povoljni po Pirot i dva projekta čiji negde put pratimo kroz ovaj poslednji poziv skoro godinu dana. Možemo li da kažemo da je sada izvesna njihova realizacija ili... Pa znate kako, mi smo, kao što ste sami najavili, o projektima prekogranične saradnje počeli priču prošle godine, mislim na ovaj zadnji poziv, kada smo počeli sa razvijenjem koncept nota ili skraćenog predloga projekta sa projekcijom budžeta za dva strateška projekta. To je projekat nastavak uređenja tvrđave Kale i jedan novi projekat u kome se mnogo pričalo i koga smo više puta najavljivali, a to je rekonstrukcija stare škole u Temskoj i njena prenamena u sportsko-rekreativno-turistički centar. I dokle se sada stiglo sa prijavom ovih projekata, s obzirom na to da je ovaj poziv mnogo drugačiji od prethodnih, upravo po tom sistemu, ajde da kažemo, prijavljivanja od ideje do samog kompletnog projekta? Tako je, mislim, što se tiče projekata prekogranične saradnje, mi smo u nekim prethodnim godinama zaista imali uspešnu realizaciju, realizovali smo negde više od 20 projekata, većina od njih su bili infrastrukturnog tipa. Ove godine, odnosno prethodne godine smo započeli, ove godine smo dobili poziv po restriktivnom pozivu da podnesemo pune aplikacije projekata za ova dva projekta o kome sam na početku govorila. Sama procedura konkurisanja po ovim projektima je izmenjena. I kada govorimo o tome, prvo ću reći da je ovaj poziv koji je raspisan u okviru izrade teritorijalne strategije programa Bugarska Srbija za period 2021-2027. i da smo po tom pozivu mi aplicirali sa predlogom projekata koji je bio nešto sažet, koji je sadržao neke bitne podatke, odnosno dali smo ciljeve projekte koje ćemo da realizujemo, naveli smo partnere sa kojima ćemo sarađivati i dali smo projekciju samog budžeta projekta. Dakle, zapravo, mnogo je bio teži i obimniji put da se dođe do ove pune aplikacije. Pa znate kako, sam taj postupak je jako kompleksan. Samim tim što vi u samom apliciranju projekata morate da pođete od te projektne ideje. Drugo, izmenjen je koncept u smislu da sada govorimo o multistrukturalnim projektima koji će uključivati više partnera koji su iz različitih sektora, a koji će težiti ostvarivanju istih ciljeva. Znači,
Po tom logikom smo išli i u nalaženju partnera na projektu. Jel to znači da mimo javnih ustanova imate i partnere poput nekih organizacija i slično? Da, znači što se tiče tvrđave Kale, tu apliciramo sa opštinom Montana koji je naš provereni partner. Uključili smo i nevladinu organizaciju iz Montane koje, pošto je veoma bitno sagledati ceo koncept projekata u smislu da uključujete javno-privatno partnerstvo, da osim lokalnih samouprava se tu nađu i nevladini sektor, institucije iz oblasti kulture, turizma, pa čak i privrede, tako da smo u ovom projektu uključili i muzej sa naše strane koje i ovako je zadužen za upravljanje tvrđavom, dok smo sa druge strane obnovili prijateljstvo sa opštinom Pravec. Po prvi put smo u zajedničkom projektu obuhvatili i Dom kulture i turističku organizaciju Pirota. Dom kulture će kao iskusan partner u prekograničnim projektima voditi ovaj projekat. Naravno, sve to ide u koordinaciji sa Kancelarijom za lokalni i ekonomski razvoj, jer upravo iz te, ja volim da kažem, kreativne radionice Kancelarije za lokalni i ekonomski razvoj, mojih saradnika, dolaze sve te ideje koje se tiču prekograničnih projekata i naravno sva ova partnerstva koje mi uspostavljamo tokom projekata. Da, sada kada pomenuste Dom kulture, turističku organizaciju, tu je reč o ovom drugom projektu koji se tiče rekonstrukcije stare škole u Temskoj. I sada kada kažemo puna aplikacija, da li je to sada poslednji korak pred ono konačno odobrenje projekata koje svi očekujemo i da li... Znate kako, znači sam restriktivni poziv, kao što sama reč kaže, je ograničen određeni broj predloga projekata koji su pozvani da podnesu punu aplikaciju projekata. Eto, ja ću da vam dam informaciju da je u prvom pozivu, kada su se podnosili samo skraćeni predlozi projekata, predato nešto više od 45 projekata, tako između 45 i 50 projekata. Pomenući i to da je moglo da se konkuriše samo sa jednim infrastrukturnim projektom, tako da smo mi našli model na koji, pomoću kog možemo da apliciramo za dva projekata, da jednom to bude grad nosilac projekata, a da u drugom projektnom predlogu to bude Dom kulture koji već ima reference. Podsjetit ću vas da je to bilo, da smo preko programa prekogranične saradnje realizovali dva projekta preko Doma kulture. Tako da nam je ideja bila ta da eto na taj način da se uhvatimo u korak sa prioritetima restriktivnog poziva i da u tom smislu kandidujemo ta dva projekta. Nama je tvrđava zaista neiscrpan izvor što se tiče izrade projekata. Mi želimo da ovim putem faktički nađemo, naravno u duhu očuvanja kulturno-istorijskog nasljeđa samog spomenika kulture, kakav je sama tvrđava, nađemo i neku prenamenu u smislu da obogatimo taj turistički sadržaj koji će biti dostupan posetiocima i turistima, a da ponovo zaokružimo taj multisektoralni pristup, pa ćemo tako u okviru ovog projekta obnoviti, znači imati radove na rekonstrukciji, revitalizaciji same tvrđave. To je onaj ulazni deo u samu tvrđavu iz 18. veka, onaj prethodni koji smo radili bio iz 14. veka. Radit ćemo tu neko parterno uređenje gde ćemo pokušati da obogatimo i sam sadržaj koji je dostupan turistima i potencijalnim korisnicima same usluge, da taj objekat nudi uslugu takvu da neko može da, pored toga što dođe da obiđe samu tvrđavu, tu provedi neko vreme da obiđe suvenirnicu, da obiđe izložbenu postavku koja će također biti predmet, a i ono što je novina u ovom projektu je to da ćemo kroz digitalizaciju same tvrđave uraditi jednu aplikaciju koja će biti dostupna korisnicima i to na putu od Pirota do Montane. To nam je ideja jer upravo je i ovo smisao samog projektnog poziva da kroz nove ideje povežemo ponovo taj prekogranični region, uključujemo što više korisnika ili stakeholdera samog projekta i da eto staru namenu, odnosno ono što već postoji, nekako prenamenimo i obogatimo sadržajem koji će biti dostupan
svim zainteresovanim licima. Kada se očekuju finalne odluke? Finalne odluke, znači nama je rok za podnošenje pune aplikacije 16. septembar i mi, ovo će biti, ja to volim da kažem, projektno leto što se tiče Kancelarije za lokalni ekonomski razvoj opšte grada Pirota, jer su nam mnogi projekti baš u zreloj fazi što se tiče predaje samih projekata. Znači 16. septembar mi se nadamo da ćemo u narednim mesecima imati potvrdu našeg grada. Ja se nadam najboljim rezultatima, a kad kažem punu aplikaciju, to pre svega mislimo da pored onog tehničkog dela, to je izrada projektno-tehničke dokumentacije koja je jako iscrpna za oba projekta, jer su oba ne samo to što su značajni i velika u smislu obima radova, nego su i pod zaštitom Zavoda za zaštitu spomenika kulture, koji naravno sve ovo mora da da saglasnost i time je sami put malo teži i malo zahtevniji. Ali što se tiče projektne dokumentacije, mi smo to uradili. Ono što nas čeka u narednom periodu je izrada, odnosno razrada cele projektne ideje, ponovno usaglašavanje budžeta sa partnerima i naravno predaje pune aplikacije koja je naravno online, odnosno digitalni put. E sad, Marija, pomenuli smo ove projekte prekogranične saradnje i to je samo deo tog puta lokalnog ekonomskog razvoja u kome Pirot stalno stremi. Obnovljena je i saradnja sa programom EUPRO Plus, o tome su i gledalci mogli nedavno da čuju detalje u našem programu, ali koliko je taj program značajan za projekte infrastrukturnog razvoja u Pirotu? Jako je bitno kod svih ovih projekata koji se realizuju iz određenih programa. Mi smo sada govorili o programima prekogranične saradnje i samo ću se osvrnuti na to da je upravo i rekonstrukcija škole u Temskoj i njena prenamena u novi turistički centar način da održimo projekat razvoja turizma na Staroj planini koji smo započeli kroz rekonstrukciju karaule u selu Dojkinci. Znači je samo održivost projekata i saradnje i povezanosti sa datim programima Evropske unije je veoma značajno upravo zbog te održivosti i zbog daljeg napretka na razvoj projekta. Što se tiče EUPRO Plusa, mi smo preko ovog programa realizovali preuređenje zatvorene prijace u sajamski prostor. To je projekat koji ide iz više faza. Samu rekonstrukciju smo radili iz EUPRO Plusa. Nakon toga smo za neke dodatne radove aplicirali i kod Ministarstva trgovine i turizma. Ono što je bitno je da, i što je također sveža vest, to je da smo u okviru poziva EUPRO Plusa, a to je poziv koji je rezultat razvoja integralne strategije gde smo mi kao grad Pirot bili vodeći partneri u razvoju same strategije zajedno sa ostalim opštinama okruga, dobili dva strateška projekta i naravno da ću naglasiti da smo mi opština, odnosno grad koji je dobio dva projekta po dva lota, što je bio limit, znači po ovom pozivu. Jedan je rekonstrukcija gimnazije, drugo je iz programa mekih mera, a to je izrada studije izvodljivosti za uspostavljanje visokoškolske ustanove u gradu Pirotu. I to je i nastavak, dakle, ka realizaciji ideja koje već Jeste. Znači, postoje. Zaista pokušavamo da obuhvatimo sve segmente razvoja, znači bilo da se radi o kulturnom, istorijskom nasljeđu, turizmu, privredi koji ste malo čas pomenuli. Znači, ovo je recimo, ovi projekti koji sam napomenula iz programa prekogranične saradnje, imaju tu ekonomsku komponentu, znači pokreću indirektno i razvoj privrede, naročito onih malih proizvođača zanatlije koji će u svrhu razvoja turizma razvijati svoje proizvode i nuditi ih posetiocima upravo preko naše suvenirnice koje ćemo uspostaviti kroz projekat. Prosto to je jedan lanac koji je povezan i koji svaki deo mora prosto da mali doprinos u razvoju cele ove priče. A koliko je recimo u tom lancu prijavljivanja projekata i programa kroz koje oni mogu da se realizuju, bitno da ti projekti budu spremni pre toga i da se o tome razmišlja nekoliko koraka unapred? Pa jako je bitno. Jako je bitno. Znači, mi smo recimo konkretno ovim projektima prekogranične saradnje jako dugo radimo na njima. Znači, eto, gotovo godinu dana je prošlo od same projektne ideje do ove faze kada ćemo podneti punu aplikaciju. Mi smo paralelno radili s izradom projektne tehničke dokumentacije i pritom naglašam da to nisu jednostavni projekti, da su jako zahtevni
I da. Koliko traje recimo izrada jednog projekta? Pa, znači, ukoliko govorimo o ovim projektima, znači oko 6 mjeseci je zaista trebalo, jer tu treba uključiti i druge faktore, znači nisu to samo arhitektonsko-građevinski radovi, imati mašinske radove, elektroradove, razne saglasnosti, zaista je zahtevno, ali bitno je da ti projekti budu gotovi, da budu validni u smislu da su im građevinske dozvole u roku. To je jako bitno, jer vi kad imate spremljenu tehničku dokumentaciju, vi možete da prosto pratite neke prioritete poziva i da vidite šta je to što je aktualno i gde sa kojim projektom možete aplicirati. Mi smo tim se rukovodili i prethodnih godina, verujem da će tako biti i u narednom periodu, i prosto to je formula za uspeh. Spremna tehnička dokumentacija, dobro uigran tim za realizaciju, za pisanje i realizaciju projekata Eto, znači... I kada je reč o prekograničnoj saradnji, ali i o drugim projektima, malo čas ste pomenuli sajamski prostor, kancelarije i grad realizuju još jedan projekat koji je negde povezan sa tim prostorom, ali je usmeren na socijalnu politiku. Dokle ste sa time stigli? Kancelarija za lokalni i ekonomski razvoj, pored onog što u nazivu ima ekonomski razvoj, se bavi ne samo projektima koji doprinose ekonomsko razvoju, nego eto svim ostalim segmentima koji su funkcije razvoja, održivog razvoja grada. Socijalnim uslugama smo počeli ranije da se bavimo ovim projektom koji se realizuje upravo u prostorijama na gornjem spratu sajamskog prostora. Tiče se unapređenje socijalnih usluga i uvođenje nekih novina. Bavimo se uslugom lični pratilac, gledamo i onu komponentu, i to je upravo jedna kombinacija socijalne usluge i upravo razvoja privrede, u smislu da su kroz ovaj projekat sagledane i potrebe žena, odnosno majki čije deci je potreban lični pratilac, ali i ostala kategorija iz dela socijalno ugroženih žena, ali i ostalih zainteresovanih, da se dodatno edukuju što se tiče digitalizacije u radu i nekih drugih stvari koje mogu njima pomoći ili za prolazak posla ili za uspostavljanje nekog svog ličnog biznisa i tako, u tom smislu. Kada se očekuje da sajamski prostor potpuno zaživi i da svi ti radovi budu finalizovani, kada govorimo o kompletnom objektu? O kompletnom objektu, znači što se tiče donjeg dela, znači sajamskog prostora koji se realizuje u okviru EUPRO programa, ono što mi očekujemo da u nekih narednih mjesec dana do dva dobijemo neku kompletnu formu tog prostora, koji će naravno imati namenu, kao što mu i naziv kaže, sajamski prostor, za održavanje nekih događaja koji su od velikog značaja za promociju grada i za razvoj grada, naravno. Ono što se sad radi je dovršavanje nekih radova koji su započeti u prethodnom periodu. Nadam se da ćemo uskoro zaista biti u mogućnosti da kažemo da je ovaj projekat otvoren za korisnike, za one korisnike koji smo mi identifikovali u samom projektnom predlogu, da mogu biti korisnici samog projekta, samog rezultata projekta. Hvala vam mnogo na svim ovim informacijama. Ima još tema o kojima ćemo razgovarati narednih dana, jer se uveliko radi i na pripremi novih projekata, i kao što reče maločas šefica Kancelarije za lokalni ekonomski razvoj, formula za uspeh je dobra priprema i pripremljeni projekti na vreme. Pre nekoliko dana predstavnici grada Pirota održali su sastanak sa firmom DM Invest, koja je izabrana za izvođača radova na izgradnji gasovodne mreže u Pirotu. O tome je govorio za našu televiziju Bojan Pešić, načelnik odeljenja za urbanizam. Usvajanjem plana detaljne regulacije za izgradnju distributivnog sistema prirodnog gasa na teritoriji grada, stvoren je planski osnov za izdavanje lokacijskih uslova i građevinske dozvole za izgradnju gasovoda. Skupština grada Pirota je usvojila i program gasifikacije i izabrala strateškog partnera za realizaciju programa gasifikacije, čime su stvoreni svi uslovi da se uđe u realizaciju ovog velikog projekta. Mi smo imali sastanak u petak sa strateškim partnerom budućim, odnosno izvođačem radova. Očekuje se do kraja meseca zaključak vlade, kojim će i definitivno Pirot ući
ovaj projekat i potpisivanje trojnog ugovora između Srbijagasa kao investitora, DM Investa kao izvođača radova i grada Pirota koji će pružiti logističku podršku u realizaciji projekta. Ono što je bitno istaći da je već prve korake budući strateški partner pokrenuo, a to je nabavka čeličnih cevi i ako sve bude onako kako je planirano, a nadamo se da hoće, obzirom da smo već stvorili, kažem, ovu i plansku osnovu, da negde septembra, druga polovina septembra, početak oktobra i zvanično krenu radovi i prema toj dinamici prva faza, to je dovođenje gasa do industrijske zone, očekujemo kraj januara ili negde kraj decembra ili sredina januara da do industrijske zone imamo obrađen gasovod. Planom detaljne regulacije definisana je trasa osnovnog distributivnog gasa koja se kreće od Poljske Ržane do industrijske zone, ali je detaljno razrađen i plan gasifikacije grada i 18 okolnih sela. Pored industrijske zone prioritet je i gasifikacija energane Senjak. Već par godina unazad naša toplana je izbacila mazut kao energent, koristi komprimovani gas i naravno da je njegova cena skuplja i zbog samog transporta i zbog načina korišćenja. Znači, ovdje više nećemo imati trejlere, ovdje dobijemo gasovod koji stiže do energane i nadamo se da će samim tim i grejanje biti povoljnije, a već sam napomenuo i pričat ćemo još o tome da su uporedne cene koje su nam date kroz program nam pokazuju da je približna cena i grejanja na drva sa grejanjem na gas. Naravno da gasifikacija nosi svoje troškove, naravno da naši sugrađani će morati, koji nemaju svoju internu mrežu, da urade, ali kažem, ono što je najbitnije istaći da se radi o tome da imamo jedan ekološki prihvatljiv energent i što se tiče građana, a i naravno što se tiče industrije. Plan sadrži mrežu naselja, mrežu gasovoda, osnovne smernice, ali i cene priključka za domaćinstva koja u ovom trenutku iznosi 91.000 dinara. Ono što je povoljnost je odloženo plaćanje na 36 mjesečnih rata uz mogućnost popusta od 20% ukoliko se neko priključi tokom izgradnje gasovoda, kaže Pešić. Pratite Hroniku okruga. Od danas u Srbiji nove cene putarina. Od Pirota do Beograda plaća se 1540 dinara sa petlje istok, odnosno 1470 dinara je cena putarine ukoliko se uključujete na petlji Pirot-Zapad. Od Pirota do Niša cena putarine je 390 dinara od petlje Zapad, 450 dinara od petlje Istok. Od petlje Pirot-Istok do Bele Palanke plaća se 130, od petlje Pirot-Zapad do ove opštine 190 dinara. Iste cene su i od Pirota do Dimitrovgrada, s tim što je jeftinija putarina od petlje Pirot-Istok, koja je i bliža ovoj opštini. Udruženje građana Osveženje počelo je sa realizacijom još jednog velikog i značajnog projekta namenjenog mladima. Udruženje građana Osveženje sprovodi projekat Future Ready, karijerno savjetovanje i razvoj digitalnih veština za mlade koji finansira Ministarstvo turizma i omladine sa 1,2 miliona dinara. Realizacija projekta počela je 10. juna i traće do 10. decembra, kaže za televiziju Pirot Marko Cenić, karijerni savjetnik. Dodaje da projektom žele mladima da povećaju kompetencije i doprinesu njihovom socijalnom i ekonomskom osnaživanju, tako što će im pružiti sveobuhvatan set usluga na osnovu analiza tržišta rada i ponude. Razvoj njihov za izlazak na tržište rada je primaran, tako da 60 mladih će proći obuku za aktivno traženje posla, što bi značilo, dakle, izrada CV-a, motivacijonog pisma, simulacija razgovora sa poslodavcem, apliciranje za određene poslove putem interneta, putem aplikacija Upwork, dok sa druge strane 30 mladih će imati priliku da prođu tri obuke od 12 časova. Obuke su za digitalni marketing, osnove programiranja i lead generation agent. Obuke će se bazirati na praksi, predavači su deo IT zajednice u Pirotu i bit će učesnicima u projektu od pomoći i u traženju posla. Analiza potreba mladih pokazuje da su najzainteresovaniji za digitalna zanimanja.
Sa jedne strane, kao što znate, mi dosta sarađujemo sa svim srednjim školama i sa osobama zapravo koje nisu i u sistemu obrazovanja, a u potrazi su za poslom, pa smo negde sa njima u analizama, intervjuima shvatili da oni žele da nauče dosta o digitalnim zanimanjima, kao što su osnove programiranja, digitalni marketing, da kažemo grafički dizajn, i tu smo uvidjeli kakve su njihove želje, dok sa druge strane, kao što znate, grad Pirota i Republika Srbije su strateški opredeljeni za razvoj IT sektora. U gradu se uskoro otvara novi IT trening centar, tako da, startup centar, pardon, tako da, eto, tu je ta potreba između, dakle, poslodavaca i onih koji traže posao, negde uvidjeli smo da postoji ta potreba. U razgovoru sa poslodavcima, svakako ljudi koji rade u digitalnoj sferi, da kažemo to programiranje, digitalni marketing, grafički dizajn, zahtevali su od nas negde da pronađemo te mlade osobe koje bi se možda i dodatno obučile i započele svoj prvi posao. Cenić dodaje da je prijavljivanje mladih i dalje moguće za učešće u ovom projektu. Jedini uslov je da nemaju više od 30 godina. U narednim minutima slikom vas vodimo u Dimitrovgrad. Iz tamošnjeg lokalnog fonda za razvoj plasteničke proizvodnje 23 poljoprivrednika dobilo je plastenike. Ovaj program realizuje se u saradnji sa Fondacijom Ana i Vlade Divac, a potpisivanje ugovora o dodeli plastenika pratile su kolege iz radiotelevizije Caribrod. Danas su u sali Edukativno-obrazovnog centra potpisani ugovori za dodelu plastenika poljoprivrednim gazdinstvima sa teritorije opštine Dimitrovgrad. Pomoć je prvenstveno namenjena poljoprivrednicima iz ruralnog dela opštine, a u pitanju su zajednička sredstva opštine Dimitrovgrad i fondacije Ana i Vlade Divac. Predstavnik fondacije, Milijan Maraš, osvrnuo se na njihov program podrške poljoprivrednicima. Nama je uvek fokus neke ugrožene marginalne grupe da njih pomognemo. Ovde su u pitanju ljudi sa sela. Značajno je da damo neku podršku da ti ljudi ostanu i bave se time što već rade, da ostanu na selu, jer svesni smo svi da su sve veće migracije ljudi u grad, tako da ovo je još jedan vid podrške da mi osnažimo te porodice, da ostanu na selu, da se bave poljoprivredom, da unaprede svoju proizvodnju i da, eto, uz pomoć opštine ostvare neke nove mogućnosti za opstanak i razvoj poljoprivredne proizvodnje na selu. Na ovogodišnjem konkursu prijavila su se 23 poljoprivredna gazdinstva i svima je odobrena pomoć u vidu dve vrste plastenika, od 50 i 100 metara kvadratnih. Član opštinskog veća Dragan Mančev izrazio je zahvalnost fondaciji Ana i Vlade Divac na dugogodišnjoj saradnji. Mi nastavljamo dugogodišnju kvalitetnu saradnju sa fondacijom Ana i Vlade Divac. Već dugi niz godina sarađujemo na mnogo raznih programa što se tiče poljoprivrede. Svake godine produbljujemo tu saradnju i nadamo se da ćemo i dalje sarađivati, nema razloga da ne sarađujemo i dalje. Ovim putem koristim priliku da se zahvalim Fondaciji Ana i Vlade Divac za izuzetnu saradnju i kooperativnost, sve na korist i u korist naših poljoprivrednika. Domaćinstvo Biljane Kirkov iz Lukavice jedno je od dobitnika sredstava. Mnogo mi znači ova vrsta pomoći, pošto moći ću da proizvodim unutra, da mi kiša ne bi to sve raznela, suša, za svoju porodicu da proizvodim lepši, bolji proizvod. Koliko ovakva vrsta pomoći znači poljoprivrednicima sa sela, podelila je i Lepa Erčić, penzionerka iz sela Smilovci, koja zahvaljujući ovoj pomoći planira da proširi svoju proizvodnju. Veliko hvala. Prvo da se zahvalim fondaciji i svima vama koji učestvujete u ovo sve. Mnogo mi znači. Prvo za kuću, za budžet, za sve, a za samo uopšte nas mnogo mi znači. Dodatak za sve. Ja imam kući manji plasenik, ali ovaj mi znači mnogo. To sam želela, to sam dobila. Hvala lepo. Lokalna samouprava nudi pomoć poljoprivrednicima na teritoriji opštine kroz brojne posticaje. Zamenik predsednika opštine, Dejan Milev, smatra da je ovogodišnji veliki odziv poljoprivrednika rezultat njihovog aktivnog učešća u odlučivanju o načinu korišćenja sredstava. Mogu da kažem da nam te mere znače jer vidimo da dosta ima interesovanja, znači što se kaže pogodili smo metu, mi ih uvijek pozivamo da možda i to razlog da
prilikom javnih rasprava dođu, kažu šta je njihova namera, kako možemo da nađemo zajedničko rješenje u vezi pomoći i nadam se da ćemo da održimo takav nivo podrške koji do sada bio i povećati sam obim upravo kroz partnerstva koje gradimo tokom godina. Veličina zajedničkog fonda ove godine iznosi 3 miliona dinara, od čega 2 miliona uplaćuje opština Dimitrovgrad, 1 milion fondacija Ana i Vlade Divac, dok je udeo prijavljenih gazdinstava 10%. U Temskoj će 20. jula biti održani Miholjski susreti sela, biće organizovana gastronomska i sportska takmičenja za odrasle, ali i za decu će biti takmičenja u sportskim disciplinama. Prijavljivanje takmičara, pojedinaca i ekipa je na broj telefona 064 1215 884 do 15. jula. Miholjske susrete sela organizuju mesna zajednica Temska i grad Pirot pod pokroviteljstvom Ministarstva za brigu o selu. To bi bilo sve u današnjem izdanju Hronike okruga. Sa vama smo ponovo sutra u 18:30. Ostanite do tada i uz druge emisije na našem programu. Prijatno večer.